ići dalje ili nećemo sad, ne razumiješ? Pa problem je u tome što problem je u samo imamo problema. On meni sve kjeva da te hvala da beri. Ovo se ne radi tu, šta se dereš na druge, šta je hrvata? Ja svoje djece da dam vam Čovjek je slušao.